Poštovani gledalci, dobro jutro svima vama koji ste se sada uključili u naš program. U generalnoj najavi sam rekla da ćemo ovog jutra govoriti o zdravstvu i svemu onome što zdravstveni sistem, zapravo klinički centar, pruža svojim građanima. I upravo tako, nedavno je u kliničkom centru Crne Gore boravila ekipa, tačnije eksperti Međunarodne agencije za atomsku energiju. Bili su 3 dana u kliničkom centru Crne Gore. Ova posjeta je uslijedila nakon što je bord guvernera pomenute agencije 2. decembra 2021. odobrio projekat Building Capacity for the Diagnosis and Treatment of Cancer Patients. Nakon toga, 6. decembra, bord Međunarodne atomske agencije jednoglasno je usvojio taj predlog tehničke saradnje za period 2022-2023. godina. I u okviru ovih projekata planirana je nabavka 5 skenera kog će klinički centar dobiti prvi put u istoriji. I naravno, boljeg sagovornika na ovu temu ovog jutra nismo imali do doktorke Ljiljane Bojić, načelnice Centra za nuklearnu medicinu kliničkog centra Crne Gore. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala vam na pozivu i pozdrav svim vašim gledaocima. Doktorka, svi smo naučili, svi smo dobro upoznati sa samim centrom, ali evo u slučaju da neko nije baš upoznat sa Centrom za nuklearnu medicinu, samo malo da podsjetimo šta je zapravo centar i šta sve vi nudite. Centar za nuklearnu medicinu, odnosno nekadašnje odjeljenje nuklearne medicine, počelo je sa radom još 2006. godine. Sada smo pri Institutu za onkologiju Kliničkog centra Crne Gore i u našem centru se nude, odnosno izvode, gotovo sve metode takozvane standardne ili konvencionalne nuklearne medicine. To uključuje veliki broj dobro poznatih scintigrafija, najčešće scintigrafija kostiju, potom bubrega, štitaste žlijezde, par štitastih žlijezda i mnogih drugih organa. Međutim, postoji kao mnogo bitnija komponenta i takozvani hibridni imidžing, kao nešto što je savremeno. U našem centru se izvodi dijelimično i ta vrsta dijagnostike, zahvaljujući nabavci savremene SPECT CT hibridne gama kamere koju smo dobili 2018. godine. Međutim, nešto što je mnogo značajnije, a što trenutno nemamo, kako ste i sami rekli, a pripada takozvano hibridnom imidžingu, jeste takozvani PET skener. Kada upravo govorimo o tom PET skeneru, šta on generalno predstavlja za zdravstvo i zašto je on važan? PET skener ima veliki značaj u nuklearnoj medicini zato što je to jedan savremeni dijagnostički uređaj, rekla sam već hibridni. Pomoću njega je moguće mjeriti i vizualizovati, odnosno prikazivati veoma složene metaboličke, biohemijske i fiziološke procese, ne samo na nivou organa, već i na nivou ćelija i samih molekula, što ga odmah stavlja u centralno mjesto takozvanog savremenog molekularnog imidžinga. Ovaj metod, odnosno ovaj modalitet dijagnostički, ima najveću primjenu stoga u onkologiji, u procjeni različitih lezija, ukoliko se sumnja da su maligne, zato što je pomoću njega, mjerenjem tih metaboličkih složenih procesa, moguće utvrditi maligni potencijal same ćelije, jer maligne ćelije pokazuju pojačan metabolizam različitih jedinjenja, odnosno da prosto gledaoci shvate, moguće je razlikovati benigne od malignih promjena. PET skener ima najveću moguću osjetljivost u onkologiji od svih do sada poznatih dijagnostičkih aparata i najveću dijagnostičku tačnost. I to je neka njegova velika prednost u odnosu na sve do sada poznate dijagnostičke uređaje, kako u radiologiji, tako i u nuklearnoj medicini. Primjenjuje se najčešće kod procjene proširenosti same maligne bolesti, potom kod procjene odgovora na terapiju. Naprimjer, ukoliko je pacijent liječen nekom specifičnom hemioterapijom ili nakon radioterapije, ima smisla procijeniti taj terapijski odgovor. Potom, PET skener može da se izvodi ukoliko, na primjer, imamo povišene tumor markere u serumu pacijenta, a nemamo dokaz konvencionalnim tehnikama koje su nam dostupne da je bolest aktivna. U tom slučaju, PET u velikom procentu često pomogne u otkrivanju aktivne bolesti. Može da se koristi u radioterapiji, u planiranju kod recimo karcinoma pluća, prostate i drugih. Gotovo svi tumori dolaze u obzir za ispitivanje putem PET CT-a, samo je bitno
odabrati adekvatan radiofarmak, odnosno supstancu koja će se pacijentu aplicirati kroz venu. Najčešće se koristi kod tumora pluća, potom kod tumora glave i vrata, karcinoma dojke, ginekoloških maligniteta, karcinoma debelog crijeva itd., ali i kod neuroendokrinih tumora, karcinoma prostate i drugih. Kada govorimo o PET skeneru, koliko se on i da li se on razlikuje sada kada vas slušam, pa onako se prisjetim kad recimo laička javnost govori o PET skeneru i multislajznom skeneru? Da li su oni iz iste kategorije ili su različiti po nečemu? Multislajsni skener je jedna komponenta PET skenera i samim tim PET ima veću prednost jer objedinjuje dva modaliteta. Znači, PET-om možemo mjeriti metabolizam i ovo što sam već rekla, a CT-om, odnosno skenerom, koji se nalazi u sklopu aparata, moguće je procjenjivati anatomiju same promjene u organu, njenu veličinu, njenu preciznu lokalizaciju, njene druge morfološke osobine i onda je moguće softverski objediniti te dvije informacije. To je glavna prednost. Znači, multislajsni skener je samo jedna komponenta. I sad, zavisno, znate, od aparata, od PET skenera, a postoji mnogo novijih generacija savremenih, taj multislajsni skener može biti i moćniji sa više tih slajsova ili sa manje, sve zavisi od vrste koja je dostupna. Kada govorimo o PET skeneru i njegovom korišćenju, njegovoj upotrebi, obično znamo da za mnogo stvari postoje indikacije, ali da li postoje indikacije za PET skener i koje su to najčešće? Postoje, upravo sam ih nabrojala u onkologiji. Onkološke su nekih 90% svih kliničkih zahtjeva za PET CT-om. Međutim, PET se ne koristi isključivo u onkologiji, već može da se koristi i u neurologiji, u ispitivanju raznih vrsta demencija, potom epilepsije, Parkinsonove bolesti, potom u kardiologiji za ispitivanje perfuzije i vijabilnosti srčanog mišića, potom kod raznih vrsta infekcija, inflamacija i tako dalje. Ali ono što je bitno da kažemo našim gledaocima jeste da su onkološke indikacije najbitnije i da se u većini centara najviše traže. I nekako se čini da sve ovo što ste sada onako lijepo objasnili i kazali jeste da zaista je opravdano postojanje centra i samim tim vama i vašim kolegama je mnogo lakše i jednostavnije uspostaviti dijagnozu i čini se na mnogo brži način. Apsolutno. Zbog tog razloga smo aplicirali kod Međunarodne agencije za atomsku energiju sa sjedištem u Beču, pomenuli ste, za dobijanje PCT-a putem tog nacionalnog projekta. On je, kako ste sami rekli, odobren 2021. godine u decembru, ali zbog svoje složenosti i zahtjevnosti mora da se sprovodi u više faza. Prva faza nam je već odobrena i to je projektni ciklus 2022-2023. godina, a za drugi projektni ciklus 2024-2025. smo upravo aplicirali ovih dana kod agencije, baš dok su i eksperti bili u posjeti kliničkom centru. I kada govorimo o toj posjeti eksperata Međunarodne atomske agencije za atomsku energiju, koliko je negdje važno da kada imamo takve eksperte koji dođu pa prosto da vide pod kojim uslovima naši ljekari rade i zapravo da naši ljekari iz nemogućeg čine moguće. I koliko je vama važno da imate tako jednu saradnju jer čini se da je saradnja itekako dobra i na zavidnom nivou. Potpuno ste u pravu. Od ogromnog nam je značaja neprocjenjivog podrška same agencije kroz niz godina unazad, jer ovo nije prva saradnja sa njima. Oni su nas već podržali u velikom broju edukacija. Ostvarili smo veliki broj takozvanih regionalnih projekata, a ovo je projekat od nacionalnog značaja. Prethodne sedmice smo imali posjetu dva eksperta iz agencije povodom nacionalnog PCT projekta. Imali smo trodnevne sastanke u kliničkom centru kojima su prisustvovali svi profili značajni za budući rad PCT-a, znači radna grupa sastavljena prvo od predstavnika našeg menadžmenta, potom ljekara nuklearne medicine, visokih tehničara koji će raditi na PET-u, fizičara, zaštitnika od, da kažemo, radijacije na poslu, oficir zaštite od zračenja, bio ste nama ujedno i nacionalni koordinator.
potom eksperti, od kojih je jedan fizičar i ekspert baš u oblasti zaštite od zračenja i koji je cijeli svoj radni vijek proveo kao ekspert u toj oblasti, a drugi član je vođa projekta, znači u Nacionalnoj agenciji, odnosno čovjek koji je zadužen da se taj naš projekat u suštini realizuje. Sastanci su bili veoma produktivni, od velikog značaja za sve nas. Dobili smo dosta uputstava, da kažemo, i sugestija što se tiče u prvom redu konstrukcije nove zgrade koja će se graditi i u kojoj će PCT skener biti smješten. Jer to je, znate, veoma, veoma zahtjevan posao. Treba ispoštovati sve evropske standarde da bi došlo uopšte do instalacije PCT-a i nabavke opreme. Dobili smo dosta sugestija što se tiče zaštite i prostorija u kojima će se raditi. Potom bilo je priče o broju prostorija koje su neophodne, o ventilaciji, o skladištenju, odnosno radioaktivnom otpadu. To su sve tehnički aspekti na koje se veoma mora u startu obratiti pažnja da bi bilo sve kako treba u budućnosti. Potom drugog dana je bilo priče o edukacijama koje će se sprovesti, o njihovoj dužini trajanja, o profilima, znači naših zaposlenih koji su neophodni da budu edukovani, da bi radili na PCT-u. I posljednjeg dana također bilo je priče i o nabavci opreme koja je prateća u sam PCT. Predstavljeni su nam najnoviji modeli PCT skenera, tako da sve kada saberemo, veoma korisno za sve nas i posljednjeg dana smo napravili, da kažemo, jedan zaključak svega urađenog do sada, napravili plan budućih aktivnosti, oformili radnu grupu koja će biti u obavezi da komunicira sa ekspertima iz agencije i planiramo jednu naučnu posjetu u neko skorije vrijeme od naših zaposlenih iz kliničkog centra nekom centru koji je referentan u Evropi, da bismo i na licu mjesta vidjeli sve to što želimo da ostvarimo. I ono što jeste karakteristično zaista i važno istaći da na ovakvim sastancima ne sjede samo članovi menadžmenta, načelnici određenih centara, već su tu i ljudi koji će zaista to da primjenjuju. Tako je. I koliko je važna ta edukacija jeste da zaista naši zdravstveni radnici i ljekari i tehničari imaju to neko znanje, obrazovanje, ali ističu i pokazuju, posebno ovi mlađi, da su spremni da se usavršavaju i dalje. Koliko su samo za tehničare važne ovakve i slične posjete? Apsolutno, za sve nas i zaboravila sam samo reći da su sa nama također na tim radnim sastancima bili i predstavnici Ministarstva zdravlja našeg i Ministarstva nauke, bez kojih zaista ne bismo mogli, jer oni su kontakt point između nas kao zaposlenih u kliničkom centru i same agencije. A što se tiče motivisanosti za same edukacije, zaista je ima. Moguće da ćemo malo morati uposliti još nekih kadrova, da kažemo, da bi sve to bilo po standardima, ali zaista se trudimo i istrajaćemo. Ja se iskreno nadam u svemu i uspjeti da realizujemo to što smo zamislili. Čekamo PET skener. Kada se može očekivati da će klinički centar biti bogat sa još jednim tako? Ako bude išlo sve po planu i po ovom tempu koji smo nekako zadali u ovom momentu, nadamo se da će za samu zgradu, znate, treba otprilike godina i po dana da se sve to isplanira i negdje neki kraj 2024. početak 2025. eto da kažemo da se nadamo da ćemo sve to ispuniti. A do tada vi, eto da ono što se kaže, da manje imate ovog posla, ali eto te redovne kontrole da obavljamo svi, ali da posla imate manje. Sve ono što sada imate je funkcionalno, građani i pacijenti zapravo ne trebaju da brinu. Tako je, apsolutno, apsolutno. Doktorka, ja ću vam zahvaliti što ste izdvojili vremena, što ste bili naša gošća ovog jutra i naravno ispratit ćemo mi sve ono što centar bude radio i dalje. Hvala vama na interesovanju za ovu temu i na pozivu još jedan put.